Vrnjačka Banja, Pirot, Kragujevac su neke od sredina gdje je otvorena građanska platforma Glas Srbije ostvarila jedan od svojih brojnih ciljeva koje su počeli da realizuju. Grupa građana Najbolje za Pirot podržava sporazum i ideologiju ove platforme te će sa njima na predstojeće izbore. Sveopšte stanje u Republici Srbiji, navodi se u saopštenju Glasa Srbije, oličeno je u nebezbednosti, nesigurnosti, u društvu koje je kulminirala majskim zločinačkim tragedijama u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar u Beogradu, selima okoline Mladenovca i Smedereva, potpunim odsustvom pravne države. Navodi i da je zdravstvo u Srbiji u raspadu, a u obrazovanju haotično stanje, blokirani mediji, eksplozija korupcije, a dug države uvećan sa 12 milijardi evra na 34 milijarde. Dodaju da je očajno stanje u infrastrukturi, na svakom koraku partijsko zapošljavanje i povećanje cena. Poljoprivreda i selo su bukvalno na kolenima, kažu u Glasu Srbije. Više od 20 organizacija članica ove organizacije trude se da promene sliku ovakve Srbije. U tu svrhu predsjedništvo je donelo odluke o formiranju centralnog izbornog štaba za učešće na republičkim parlamentarnim izborima, pored naravno izvesnog učešća na lokalnim izborima iduće godine. Zatim osnove pregovaračkih okvira o mogućim oblicima i modelima saradnje sa ostalim opozicionim strankama, pokretima i grupacijama koje su posvećene smeni aktuelne vlasti koje pouzdano i sigurno neće sarađivati sa sadašnjom vlasti, zatim čvrsto zastupati proevropske ciljeve i standard u društvu Srbije te svim njegovim segmentima i oblastima sa ključnim naglaskom na decentralizaciju i ravnomeran regionalni razvoj. Doneta je odluka o formiranju kluba privrednika Glasa Srbije. Već u prvom danu više desetina uticajnih privrednika pristupilo je njegovom članstvu. Utvrđena je i dinamika održavanja niza promotivnih skupova i tribina Glasa Srbije u okviru predkampanje u gradovima i opštinama Srbije gdje platforma deluje.